godinu. Naime, Državni ured za reviziju izrazio je uvjetno mišljenje o obavljenoj reviziji, te je utvrdio nepravilnosti koje se odnose na nenamjensko trošenje sredstava iz komunalnog doprinosa. Lista za Rijeku zbog toga je USKOK-u predala kaznenu prijavu protiv Obersnela u kojoj ga tereti da je zlouporabio svoj položaj te nanio štetu gradu i trgovačkim društvima u gradskom vlasništvu. Meni je drago da je Lista za Rijeku u ovo predizborno vrijeme krenula sa kaznenom prijavom. Mislim, jednostavno je za pretpostaviti da ako se slični problemi javljaju u 93% jedinica lokalne samouprave, da nešto tu ne štima. U nalazu državne revizije stoji da nešto manje od 34 milijuna kuna nije utrošeno u propisane namjene, već za tekuće proračunske potrebe. Riječki gradonačelnik ističe da takav nalaz ne upućuje na nezakonite aktivnosti, već da postoji nesuglasje između zakona koji predviđa u što se troši komunalna naknada i onoga što predviđa državna revizija. Netko poput gospodina Švorinića može tvrditi da je važno da svaka kuna iz komunalne naknade bude utrošena za održavanje zelenila i čišćenje grada, a da se smanje prihodi za neke druge društvene djelatnosti poput recimo socijalnog programa. Istodobno vijećnici Liste za Rijeku prijavljuju Obersnela da je oštetio grad. Nenamjenski je potrošio 34 milijuna kuna od komunalne naknade. Ovako imamo situaciju metaforički da građani tokom godinu dana pune kasicu prasicu, a onda dođe gradonačelnik pa razbije tu kasicu prasicu i kupi si sladoled.